Crtanje kvadrata. Prvo ćemo ponoviti što je to kvadrat. Kvadrat je dio ravnine omeđen zatvorenom izlomljenom crtom ili dužinama. Ima 4 vrha, 4 stranice i 4 prava kuta. Kvadratu su sve stranice jednake duljine. Kako ćemo nacrtati kvadrat kojemu su duljine stranica 4 cm? Potrebni su nam ravnalo, trokut, olovka i šestar. Prvo ćemo pomoću ravnala nacrtati jedan pravac. Zatim ćemo nacrtati pravac koji je okomit na njega, to smo već naučili. Sada imamo jedan pravi kut. Na pravcu ćemo označiti točku koja je od vrha tog pravog kuta udaljena 4 cm. Imenovat ćemo te točke A i B. Nacrtali smo jednu dužinu ili jednu stranicu zadanog kvadrata. Vrh šestara postavit ćemo na točku A i raširiti ga do točke B. Šestarom ćemo prenijeti duljinu dužine AB na okomiti pravac. Sada smo označili treću točku našeg kvadrata. Postavit ćemo vrh šestara u tu novu točku i nacrtati dio kružnice. Morate biti strpljivi i oprezni, paziti da vam se šestar ne pomiče i da cijelo vrijeme prenosite zadanu duljinu dužine AB. Zatim vrh šestara postavite u točku B i nacrtate dio kružnice. Sjecište tih kružnica je četvrta točka kvadrata. Kada spojimo sve dobivene točke, dobili smo 4 dužine, odnosno 4 stranice našeg kvadrata. Pomoću ravnala ćemo provjeriti duljine njegovih stranica. Nacrtali smo kvadrat ABCD kojemu je duljina stranica 4 cm.